Sportski savez opštine Žitište. Pikado je definitivno popularan u opštini Žitište i kao sport i kao igra. To nedvosmisleno potvrđuje prvenstvo opštine za žene srednje starosne dobi, ali i za one nešto starije, odnosno mlađe. U subotu 14. maja takmičile su se Međanke i Dvorčanke. Sportski savez, koji pod pokroviteljstvom opštine Žitište organizuje ova takmičenja, obezbeđuje sve neophodno da ona budu manifestacija sporta, druženja, razvoja dobrih odnosa i tolerancije među ženama u opštini. Takmičenje je održano u Domu za druženje, kako se to u Međi kaže. A nakon što je Danko Milinković bacio nekoliko probnih hitaca i konstatovao da je sve regularno, krenulo je zagrevanje. Svega nekoliko muškaraca u domu i to na usluzi lepšem polu. Zatim se takmičarkama kratko obratio Milenko Martinović, generalni sekretar Sportskog saveza, pozdravio ih i zahvalio im se što izdvajaju deo vremena i za sport, odnosno druženja, i takmičenje je otpočelo. Ekipe broje po 15 takmičarki. Ima dva kruga, a u svakom krugu na raspolaganju im je po 5 strelica. Rezultati se sabiraju i na kraju proglašavaju najuspješnije. U svim mjestima u kojima se organizuje prvenstvo, predstavnicama ekipa postavlja se isto pitanje. Iznesite svoje mišljenje o akciji Sportskog saveza. Međanka Irenka Ristić kaže: mislim da je to jedna jako dobra ideja što ste pokrenuli i trebalo bi da se nastavi u tom nekom stilu, da postane tradicija, jer žene su prvi put uključene u ovakvu jednu manifestaciju i nama je veoma drago što ste nas pozvali i da se oslobodimo svakodnevnice. Ovo nam je jedno jako lepo i druženje i jedna rekreativnost, jednostavno rečeno. Razgovarali smo i sa Draganom Nemčev, takmičarkom iz Banatskog Dvora. Meni je zaista drago što se savez sportski uopšte dosjetio da žene iz opštine Žitište izvede malo iz kuće, iz svojih kuhinja, i što im je omogućio da se ovako prepodne druže i da se takmiče. Po današnjeg takmičenja očekujemo jedno nezaboravno druženje, kao uopšte što su do sada bila, ovo je treće druženje do sada, i željno iščekujemo Višnjićevo sljedećeg vikenda. Takmičenje je proteklo u opuštenoj atmosferi, pobedile su Međanke iskoristivši prednost domaćeg terena. Šalimo se naravno. Tri najuspješnije Međanke su Mirjana Šljivić, Ilinka Bijelić i Nada Grozdanić. Među Dvorčankama najuspješnije su bile Milica Jovanov, Slavenka Stevandić i Maja Nandor. Na kraju takmičenja probali smo i specijalitet, međanske krofne. Fotografija za uspomenu i poruka: koračajte smelo, igrajte pikado.